Nije prvi put da radnici vodovoda i ribočuvari iz Gružanskog jezera izlače uginulog američkog patuljastog soma ili manića, kako je zovu ribolovci ribe korov, tvrde u ovom kragujevačkom javno-komunalnom preduzeću. Uginuće manje količine ove ribe uočeno je u julu, dok je ovih dana na obalama akumulacije u Gruži prikupljeno oko 350 kg i otpremljeno u kafileriju na uništavanje. Uzorci su poslati na ispitivanje veterinarskom institutu. Karakteristično je da se ova pojava dešava krajem jula, početkom avgusta, kada temperature vode dostižu 28 i više stepeni, a temperatura vazduha ide od 36 do 38 stepeni. To otprilike, kako nauka kaže, pogoduje razvoju bolesti koja je specifična samo za ovu vrstu ribe. Ne napada uopšte šaransku ribu. I ribolovci koje smo zatekli na Gružanskom jezeru kažu da su viđali uginulu korov ribu i ranije, ali u manjim količinama. Pa korov riba, nije potrebno ni za što i trebaju uništiti. Jer to je neka riba sa bodljama i tako, koja ima bodlje i nije upotrebljiva za ništa. Je li to uobičajeno? Pa nije uobičajeno, ali to se pojavilo u zadnje vreme. Ispravnost vode za piće nije dovedena u pitanje, kažu u vodovodu, jer virus napada samo ovu vrstu ribe bez uticaja na ostale riblje vrste i vodeni svet, a nema negativnog uticaja ni na ljude. Naglašavamo, voda u jezeru je potpuno ispravna, vodovod potpuno normalno funkcioniše i proizvodi zdravstveno ispravnu vodu. Ova riba i ova pojava koja se desila na Gružanskom jezeru ne može imati uticaj ni na druge ribe, ni na druge životinje, ni na ljude. Američki patuljasti som primećen je u evropskim vodama 1986. godine, a u Srbiji 2007. I do sada je pojava uginuća ove korov ribe koja napada mlađ uočena i u drugim akumulacijama u Srbiji, kako kažu u vodovodu, bez drugih posljedica.